Povodom Međunarodnog dana djeteta mališane u Tesličkim vrtićima prigodnim poklonima obradovao je načelnik ove opštine Milan Miličević. Ovakav ali i svaki drugi vid podrške lokalne uprave prepoznat je i u rukovodstvima predškolskih ustanova. Danas nas je povodom Međunarodnog dana djeteta posjetio načelnik opštine. Ja vam se ovim putem zaista zahvaljujem, a moram i da napomenem da nas on posjeti na sve jedan značajan datum. Nikad nas nije zaboravio, to nama zaista mnogo znači, kako nama, našoj djeci, tako i našim zaposlenim. Velika je pomoć od načelnika koju smo dobijali u proteklih perioda, a naročito ovako svake godine kada nas obiđu, jer mislim da nemaju svi gradovi, sve opštine ovu privilegiju, tako da drago je i dječici da budu posjećena. Teslički vrtići pružaju vrlo kvalitetne usluge i u obrazovnom i u edukativnom smislu, poručio je Miličević, istakavši izuzetno dobru saradnju sa svakim od njih. Čitav niz imamo različitih projekata pomoći sufinansiranju i privatnih i državnog vrtića kad je u pitanju i izgradnja njihovih prostora, adaptacija prostora, kad je u pitanju subvencionisanje cijene vrtića za one roditelje čija djeca idu u privatne vrtiće. Tako da mislim da smo to zaista uradili na jedan vrlo kvalitetan način. Ovo danas je jedna samo simbolična posjeta gdje sa poklonima uvijek dođemo. Kada su u pitanju najmlađi, Miličević je najavio i da bi nacrtom budžeta za narednu godinu trebala biti planirana sredstva za novčani poklon za svako rođeno dijete na području ove opštine. Do sad smo to imali samo za svako treće, četvrto i naredno rođeno dijete, kao i za prvo rođeno dijete u novoj godini. Ovaj put ćemo upravo u izradi pravilnik o tome kako u stvari nagraditi svakog roditelja za svaku bebu koja se rodi u Tesliću. To je još jedan od malih poteza lokalne samouprave, ali opet ponavljam kao i svaki put da konačnu pomoć i pravi put za pronatalitetnu politiku može učiniti samo na višim nivoima Republika Srpska, odnosno država Bosna i Hercegovina. To su vrlo ozbiljne stvari, ali ovo što se može na lokalnom nivou mi zaista maksimalno činimo. U Tesliću uz jednu javnu predškolsku ustanovu trenutno djeluju i 4 privatna vrtića, a najmlađima je u sklopu obilježavanja dana djeteta tradicionalno na raspolaganju i edukativni crtani film u lokalnom bioskopu.